Posle održanih 6 kola u Superligi Srbije u boksu, ekipa boksarskog kluba Sombor zauzela je prvo mesto u svojoj B grupi sa skorom od 5 pobjeda i jednim porazom. U poslednjem 6. kolu ekipa predvođena trenerom Kneževićem pobedila je u Loznici domaćina sa 12:10. Tako da kao prvoplasirana ekipa B grupe u polufinalu ima za rivala drugoplasiranu ekipu A grupe, a to je boksarski klub Radnički iz Beograda. Prvi meč se igra 8. jula u Beogradu, a revanš je 10. jula u Somboru. Podsjetimo da titulu prvaka brani upravo ekipa Radnički i samim tim eventualni uspjeh somborske ekipe biće većeg značaja. Izazov je veliki, ali gledajući kako momci predvođeni Stojanom Kneževićem i njegovim stručnim timom vredno rade, braniocu titule predstoji veliko iskušenje. Glavni aduti Sombora su svakako kapitan reprezentacije Srbije super teškaš Babić, mladi reprezentativac Ametović i naravno naturalizovani Kubanac Moja. Ostatku ekipe motiva sigurno nedostaje, prava je prilika za dokazivanje u visokom društvu. S obzirom na popuštanje mera i mogućnosti da navijači prisustuju u sportskim takmičenjima, somborsku ekipu očekuje velika i značajna podrška koju su svakako zaslužili. Drugo polufinale je između jedine neporažene ekipe prvaka A grupe boksarskog kluba Crvena zvezda i boksarskog kluba Na Isus iz Niša. Mečevi se igraju 9. i 11. jula. Mora se istaći da, zahvaljujući pomoći države Srbije i kompanije MTS, boksarska Superliga obezbeđuje tokom celog prvenstva direktne TV prenose mečeva na TV Arena Fight kanalu.